Dobro večer, poštovani gledaoci. Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je danas da je uhapšeno 30 policijskih službenika saobraćajne policije u Čačku i 3 bivša saobraćajna policajca iz tog grada zbog sumnje da su od vozača koji su počinili prekršaj uzimali novac kako im ne bi pisali prekršajne prijave. Sumnja se da su osumnjičeni na taj način oštetili budžet Srbije za više od 1,5 miliona dinara. Svim osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Čačku, piše u saopštenju. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović je povodom hapšenja ovih službenika izjavio da ne postoje nedodirljivi i da svako ko se ogreši o zakon mora da odgovara. On je pozvao one koji imaju bilo kakvo saznanje o zloupotrebama u MUP-u da to prijave sektoru unutrašnje kontrole. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su podneli krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 30-godišnjeg muškarca iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo pokušaj iznude. Sumnja se da je zbog navodnog duga uz pretnje zahtevao isplatu veće sume deviznog novca od 22-godišnjeg sugrađanina. Prilikom pretresa stana osumnjičenog, policija je pronašla mobilni telefon sa kojeg su upućivane preteće poruke. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Indiji su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 34-godišnjeg AVS zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nasilje u porodici. On se tereti da je verbalno i fizički napao majku i naneo joj telesne povrede. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. U toku predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika staropazovačka policija sprovešće pojačane patrolne i pozorničke aktivnosti. Zakonom je izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru, na javnim mestima gde se okuplja veći broj lica, kao i prodaja maloletnim licima, a oni koji se ogluše ovu zabranu biće sankcionisani u skladu sa zakonom, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Zoran Lazić, načelnik policijske stanice Stara Pazova. Lazić je upozorio vozače da ne voze pod uticajem alkohola, da poštuju ograničenja brzine i druge saobraćajne propise. U cilju sprečavanja krađa apelovao je da građani ne ostavljaju ključeve kuća i stanova ispod otirača i saksija, da novac, zlato i druge dragocenosti ne ostavljaju na uobičajena mesta u regalima i ormanima, a preporučio je obezbeđenje imovine alarmima i videonadzorom. Preporučio je da sumnjiva lica i ponašanja treba obavezno prijaviti na telefone 022 311 410, 310 009, 322 410, 323 227, a za poziv sa mobilnog telefona 022 192. Kraj godine prilika je da se sumiraju rezultati rada Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Za razliku od prošle godine, kada je podneto 10 prijava zaštitniku prava pacijenata, u opštini Stara Pazova ove godine nije podneta ni jedna prijava istom, što dovoljno govori o tome koliko su pacijenti zadovoljni zdravstvenom uslugom koju dobijaju, istakao je dr. Aleksandar Omerović, direktor ustanove na konferenciji za novinare, koji je između ostalog rekao i da je Dom zdravlja u Staroj Pazovi radio na zanavljanju kadrova i podsjetio na važnije investicije u 2016. godini, kao što su kupovina RTG aparata vredne 6 miliona dinara uz finansijsku podršku lokalne samouprave, kardiološke sonde za ultrazvučne preglede u Novoj Pazovi i novog putničkog vozila marke Škoda. Prema podacima Ministarstva zdravlja Republike Srbije, Staropazovački dom zdravlja zauzima 3. mesto od ukupno 148 domova zdravlja kada je u pitanju poslovanje i sam način rada i jedna od retkih ustanova bez dugovanja i neplaćenih računa, zaključio je dr. Omerović. I ove godine, povodom nastupajućih praznika, opština Stara Pazova novogodišnjim paketićima obradovaće decu romske nacionalnosti, decu samohranih roditelja i decu korisnika socijalne pomoći. Podela paketića zakazana je za sredu i četvrtak 28. i 29. decembra u mesnim zajednicama naseljenih mesta u opštini od 10 do 14 časova. Akcija se realizuje na inicijativu predsednika opštine Đorđa Radinovića, a kupovinu paketića finansirala je lokalna samouprava.
Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova organizovalo je danas druženje sa Deda Mrazom i podelu novogodišnjih paketića deci ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca opštine Stara Pazova. Uz pomoć donatora udruženje obezbedilo 220 slatkih paketića. Udruženje na ovaj način želi da deca njihovih članova ne budu zaboravljena i uskraćena za praznične darove. Pomoć u obezbeđivanju paketića udruženje je imalo od institucija i pojedinaca iz zemlje i iz Amerike. U holu pozorišta u Staroj Pazovi sutra će biti drugi u nizu planiranih koncerata klasične muzike. U programu će nastupiti Bojana Sovilj, koja će svirati kompozicije norveškog kompozitora Edvarda Griga, a Ljubinko Lazić će nastupiti sa Botesinijevim komadima za kontrabas i klavir. Gosti će biti članovi gradskog tamburaškog orkestra, a koncert će početi u 19 časova. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno, suvo i hladnije sa sunčanim intervalima. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, povremeno i sa olujnim udarima. Minimalna temperatura -1, a najviša dnevna 5 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas. Doviđenja.